Šampionski pozdrav, moje poštovanje. Ja sam Igor Miljević, dobrodošli na kanal Ima Analiza, dobrodošli u video onako malo taktičko-strateški, da tako kažem, više strateški nego taktički, kada su u pitanju grupe koje su izvučene u okviru Lige nacija i gdje je reprezentacija Srbije dobila svoje protivnike, protivnici koji su u ovom momentu onako baš po mjeri jer se radi opet po ko zna koji put o grupi smrti. Kao što sam vidio da je neko napisao u komentarima kod fanalitičara kada je uradio ovaj video, da li postoji jedan ždrijeb u kojem nismo bili u grupi smrti, evo opet smo u grupi smrti, tako da nije bitno, ne treba da kukamo, treba da tražimo način kako da se suprotstavimo kvalitetno ovim reprezentacijama i kako da dođemo do pobjede i sigurno se će Pixi tako razmišljati, naravno znate, upoznali ste ga, ali ajde da vidimo otprilike ovdje ko su te tri reprezentacije na neki način, da vidimo kako možemo sad s ove distance onako pobliže da saznamo nešto o njima i da vidimo šta je to što Srbija može kvalitetno da izvuče iz tog meča, iz tih mečeva sa ovim reprezentacijama. Kada je u pitanju Liga nacija, ona je izvučena, još uvijek se ne zna konkretno šta donosi prvo mjesto u okviru ove tabele, osim naravno da će se ta reprezentacija koja bude prva popeti gore u prvu tu gore fazu, dakle u prvu tu A ligu, kako se već zove, a sigurno će posljednji ići dole, međutim, vjerovatno da će imati nekako, da tako kažemo, prođu, odnosno šansu, ukoliko se eventualne kvalifikacije za Evropsko prvenstvo ne završe kako treba, sigurno da će prvoplasirane reprezentacije da se bore, dakle, da imaju šansu, to je drugu šansu, rezervnu nekakvu šansu da se bore, dakle, za odlazak na Evropsko prvenstvo. O tom potom da želje za Evropsko još nije, dakle, izvršen, ovaj ovdje jeste, dakle, izvlačenje za Ligu nacije jeste, tako da ajde vidimo otprilike kada su u pitanju te tri reprezentacije koji su Srbijom grupu, kakve Srbija ima šanse generalno sa njima u takmičenju. Dakle, ono što možemo prvo reći kada krenemo pričamo o sistemima, kada su u pitanju ove četiri reprezentacije, jeste da će ovo biti grupa u kojoj sve četiri ekipe imaju nekakve različite sisteme. Švedska ima taj neki dominantan 4-4-2 sistem i kada se brani, kada napada s određenim prelivanjima, kada se napada. Međutim, dosta je onako rigidan, dosta je ravan sistem 4-4-2 gdje je pored Aleksandra Isaka, ako nije Kuluševski, sad je onda tu već sigurno Zlatan Ibrahimović. I to su, tako kažem, možda i najkvalitetniji stranci koji oni imaju u svojoj reprezentaciji i sigurno da ti stranci igraju u ofanzivi. Ostali, oni sa tom nekakvom njemačkom disciplinom, koja i nije baš do kraja toliko disciplina u onoj osnovi kao što to jest kod Njemaca, sigurno da mogu budu tvrd orah svim reprezentacijama, kao što su na primjer bili i Špancima i da nisu napravili onaj nekakav kiks kolo prije posljednjeg kola protiv Španaca i tog duela, sigurno da su mogli do kraja da se bore za odlazak na svjetsko prvenstvo u Kataru. Ovako, oni su reprezentacija koja nema nekakvih pretjeranih ideja u igri prema naprijed, osim tih nekakvih individualnih na koji se oslanjaju kada je u pitanju ova ofazivna trojka, od kojih dvojica naravno mogu da igraju, tako da strateški sigurno mogu dobro i kvalitetno da se organizuju, pa da tu utakmicu negdje, da imaju rezervne opcije koje kada uđu mogu da naprave nešto kvalitetno. Međutim, protiv reprezentacije kao što je Srbija, sigurno da igrati 4-4-2 protiv sistema koji igra Srbija 3-4-2-1 i nije baš toliko dobro, nije baš toliko pametno. Sigurno da će oni, bar protiv Srbije, ako na primjer bude igrao Zlatan, da će bar Isak morati da se spušta ili Kuluševski koji je mnogo vrijedniji nego i Zlatan i Isak. Tako da to su otprilike neke njihove opcije. Međutim, isto ono što mi je zanimljivo kod njih jeste da mogu da napraviti nekakvu paralelu Šveđana sa Bragom između ostalih, jer je Braga tim koji onako po vertikali vrlo često voli da se zalijepi na jednu ili na drugu stranu. Takvi su i Šveđani, isto tako i to je, dakle, od ovog selektora Hamrijena već jedan duži period, ja mislim da su takav problem imali, ako se mogu dobro sjetiti, i na svjetskom prvenstvu 2018. u Rusiji. Kada su u pitanju Norvežani, njih znamo, oni su igrali s reprezentacijom Srbije, Tumba je odradio jako dobar posao u tom meču, gdje, ako se sjećate, Sergej Milinković-Savić je sjedio na klupi, u drugom povremenu je ušao, postigao gol, dakle reprezentacija Srbije strateški dobila taj meč. I sjećam se dobro prije te utakmice razni nekih negativnih komentara kao Holand će nam zabiti, ne znam, 5-6 koliko već golova. I jeste, dao je čovjek 4 gola, ali tek utakmicu 3 dana nakon što je Srbija pobjedila Norvešku. Dakle, da, Holand njihova je najveća zvijezda, njihova najveća prednost, mlad momak jeste, ali zaista kvalitetan igrač koji može napraviti mnoge neke druge dobre stvari. Ali ono što je jako važno za njega reći jeste da on u tranziciji po osvojenom lopti je neko ko voli da sarađuje. Tako da otud odmah znamo otprilike
kakve mehanizme Srbija može da primjenjuje u tim tranzicijama kada izgubi loptu, kako bi ga zaustavila lakše. Jer nije individualac, nije sebičan, ali voli itekako da razigrava i u tim situacijama, čak i u 16 metara, je neko ko traži rješenja za saigrača da ih uključi igru. Tako da reprezentacija Srbije može rasterećenje da igra sigurno to neko iznošenje lopti za počinje napada, kao što reprezentacija Srbije u osnovi radi. Dakle, Norvežani su kao i Šveđani, možda i više nego Šveđani, skup određenih individualnih igrača, prilično kvalitetni, pored Serlota, Edegorda, naravno uz već spomenuto Holanda, uz Elionusija, koji je isto tako nama poznat jer igrao, čini mi se da on za Gent igrao prošle godine protiv Zvezde ili je možda čak igrao za AZ protiv Partizana, nije ni bitno, uglavnom poznat mi je, znam da igra po lijevoj strani, znam da je izuzetno kvalitetan igrač. Dakle, sa tom četvoricom igrača logično da je norveška reprezentacija neko ko može da igra u sistemu 4-3-3 ili čak kada igra taj sistem dosta se linije tima prelijevuju pa to izgleda i 3-4-3, na neki način 4-2-3-1, ali u osnovi to negdje izgleda 4-3-3 i to onako onaj izvrnuti sistem kao što to na primjer radio Real Madrid kada je igrao Ronaldo, naravno u tandemu sa Benzemom. Kada je pitanje reprezentacije Srbije, naravno, reprezentacija Srbije sa Pixijem pravila jako dobar rezultat, fenomenalan rezultat i sigurno da su nas na neki način razmazili, da mi u ovoj grupi ne očekujemo ništa više, ništa manje nego borbu za prvo mjesto, realno i imamo nekakve, imamo najkvalitetniji igrače, najkvalitetniji tim, ali je sve to nešto što treba itekako dokazati. Idemo se bacimo malo u Slovence. Slovenci su ekipa čije najveća zvijezda, dakle njihova najveća zvijezda u timu jeste naravno njihov golman Jan Oblak, koji je po meni sigurno jedan od 3 najkvalitetnija, najbolja golmana na svijetu trenutno i on je zaista kvalitetan igrač koji onako dosta smirujuće djeluje na ekipu, dosta je ogromni lider, ista stvar je dakle i u Atletico Madridu, sve to isto također radi jako dobro i u reprezentaciji Slovenije. Oni nisu, za razliku od Šveđana i Norvežana, nemaju dakle nekakav taj dobar skup individualnih dakle kvalitetnih igrača, ali imaju nekoliko igrača koji se na primjer ističe svakako Iličić koji je fenomenalan igrač, koji je zaista onako dosta brz i sa tom svojom visinom koju ima, sigurno može pravi jako velike probleme protivničkim igračima, ali oni su kao tim u sistemu 4-2-3-1 imaju jako mnogo problema kada započinju napad, jako mnogo problema u tim višim slojevima organizacije napada i sigurno da imaju jako puno problema i kada brane neke defanzivne prekide, ali oni su generalno ekipa koja sigurno da može na neki način također da napreduje kao što na primjer mogu i Šveđani i Norvežani, iako opet kažem mogu više timski da pruže nego Norvežani i Šveđani, ali isto tako imaju mnogo veće mane upravo te timske u igre prema nazad. Generalno, Slovenija jeste možda od svih ovih ekipa negdje, da tako kažemo, ekipa s najmanjim šansama da napravi išta više u odnosu na četvrto mjesto, međutim nikad ne znate, zaista. U duelima sa Srbijom svakako da mogu da iznenade i to je nešto čega treba dobro da se dakle, čovjek pazi i treba naravno reprezentativci da pokažu kvalitetan pristup dakle 100% sa respektovanjem prema svakog protivniku, ali svakako najbolji kvalitet sigurno ima reprezentacija Srbije. Međutim, kao što rekoh, treba to dokazati. Sistem 3-4-2-1 koji igra reprezentacija Srbije koji perfektno odgovara i leži, ili sistem 3-4-1-2 u zavisnosti od toga koji su ideje, koje uloge momci u ekipi imaju kada ih Pixi izvede protiv određenih protivnika u zavisnosti opet od protivnika. Sigurno da je sistem koji itekako može da izvuče maksimum i protiv Norvežana i protiv Šveđana, ali ja se negdje prebojam utakmice protiv Slovenije, ali o tom potom. Kad je pitanje, dakle, generalno raspored još uvijek nije, ili bar ja u ovom momentu ne znam koji je raspored, ko s kim treba da igra i kada. Međutim, ono što mene itekako brine jeste najviše taj junski termin. Znamo da ove godine reprezentacija Srbije nije igrala u junskom terminu ni prijateljske utakmice, odnosno bila je ta nekakva turneja u Japanu gdje su igrali igrači iz druge ili treće pozive, ako tako mogu da nazovem. I tada, naravno, u Japanu sigurno i vremenska razlika, svašta nešto, ne može nešto kvalitetno da nam služi kao određeni parametar i u kome ćemo sad praviti nekakvu paralelu generalno sa tim svim utakmicama iz godine u godinu koji se igraju u junskom terminu, ali činjenica jeste da u tom junskom terminu generalno balkanskim ekipama, a između ostalog mislim da reprezentacija Srbije tu najviše dominira, taj termin nikako ne odgovara. Dakle, tu će negdje da startuje Liga nacija, čini mi se 2.6. i ono što je zanimljivo jeste da bih ja jedino volio da reprezentacija Srbije u tom junskom terminu ne igra sa Slovenijom. Međutim, kogod da
bude, dakle, protivnik reprezentacije Srbije u tom meču sigurno će biti najteže. Dakle, Srbiji najveći problemi mogu da pravi bilo koje od ove tri reprezentacije upravo ta prva dva kola u jonskom terminu, a naročito mislim da to može da radi Slovenija. Generalno, sve reprezentacije Srbije, odnosno kada se završi sezona i svi momci, naravno, kad dođu na reprezentativno okupljanje, već negdje se smiruju, kući su, a nisu kući, prosto jednostavno treba dati maksimum, treba ostati fokusiran prije svega u glavi, treba zadržati tijelo da krv, što bi se reklo, i dalje bude u nekoj optimalnoj stanju, formi, kako bi se pružio još neki dodatni atom snage, kako bi se izvuklo ta utakmica još za reprezentaciju, tako da mnogo velikih problema je to pokazalo do sada, je bilo u istoriji, nadamo se da to neće biti sada u junu, ali vidjet ćemo šta će od toga biti. I ono što je također jako važno jeste da ok, da li ćemo da kukamo ili ne da je grupa jaka, ja mislim da je to čak i dobra stvar, jer će otprilike Liga nacija također da se igra i u nekim tim terminima u septembru, oktobru, što će biti itekako dobra provjera za odlazak na svjetsko prvenstvo. Dakle, Srbija će imati 6 jako dobrih utakmica protiv ekipa koji su prilično kvalitetne i protiv ekipa koje bi mogle po istom tom nekakvom profilu i stilu fudbalske igre kada bude igralo protiv Srbije. Takve reprezentacije, na primjer, Srbija može očekivati bar 2 na svjetskom prvenstvu prema nekoj mojoj teoriji. Tako da će ovo itekako biti jako dobra stvar u smislu odigravanja određenih utakmica za uigravanje i spremanje za utakmice koje će očekivati reprezentaciju Srbije na svjetskom prvenstvu u Kataru. Dakle, reprezentacija Srbije s ovim sistemom, s ovim skupom igrača koji ima određenu tendenciju rasta, čija je kriva i dalje gore ide prema vrhu, itekako će dobro doći upravo kvalitet koji imaju ove reprezentacije kao određena priprema za odlazak na svjetsko prvenstvo. I ono što je jako važno na kraju jeste naša očekivanja, vaša očekivanja. Šta mislite na kraju uz sve neke plusove i minuse, šta reprezentacija Srbije može da napravi u Ligi nacija, da li može i kolike su je šanse, dakle, za prvo mjesto. Postavio sam anketu i sigurno da je veliki broj vas glasao da reprezentacija Srbije i takako može da ode na svjetsko, da se izbori u ovoj grupi, dakle, i da bude prva na tabelu u Ligi nacija, ali prosto, kao što rekao, imamo kvalitet, ali ajde da budemo strpljivi, kvalitet taj treba dokazati, jer po meni ono što je najvažnija stvar u svemu tome jeste dakle, da će ovo itekako dobro doći reprezentaciji Srbije da se što bolje prasi, da se što bolje uigra i da se isprobaju mnoge neke varijante i igrači koji će biti u određenoj formi u tom periodu za taj konačan spisak koji će biti potreban i koji će Pixi, dakle, da izdiktira pred odlazak na svjetsko prvenstvo u Katar. Pišite vaše očekivanja. Šampionski pozdrav!